Dobro večer i dobrodošlicu vam želimo u centralni Zenica Info u kojem prvo gledamo vijesti dana. Vijećnici u gradskom vijeću danas nisu donijeli rješenje za Zenica Trans, ali ni budžet za ovu godinu. Oni jednostavno hoće da unakaze budžet. Radnici Zenica Transa razočarani današnjim dešavanjima na sjednici nastavljaju blokadu stanice, ali najavljuju i štrajk glađu. Mi želimo da zaštitimo na ovaj način našu imovinu do konačnog rješenja problema Zenica Transa. Nakon današnje sjednice gradskog vijeća, zajednički se oglasili iz SDA i ASDA. Vijećnici su donosili određene zaključke na gradskom vijeću, uložili blagovremeno amandmane na budžet za 2020. godinu. Dobro večer još jednom. Gradsko vijeće Zenice na današnjoj sjednici nije bilo u prilici izjašnjavati se o budžetu grada za 2020. godinu, jer je gradonačelnik Fuad Kasumović u dva navrata ovaj dokument povukao sa sjednice. U oba navrata ovakav potez gradonačelnika uslijedio je nakon jasnog izjašnjenja klubova vijećnika SDA, ASDA i SBB, kojim su putem amandmana tražili izdvajanje sredstava za javno komunalno preduzeće Zenica Trans prevoz putnika. Klubovi vijećnika SDA, ASDA i SBB-a tražili su uvrštavanje u budžet amandmana kojim se planira pomoć od 3 miliona za Zenica Trans, dok je gradonačelnik Fuad Kasumović predlagao iznos od 500.000 maraka radi izmirenja dugujućih plata i doprinosa, te predložio izradu sanacionog plana kao i odluku o ulasku nezavisne revizorske kuće radi sagledavanja stvarnog stanja. Nije bilo kompromisnog rješenja. Ta parlamentarna većina koja hoće silu da provodi, oni jednostavno hoće da unakaze budžet, da se ovo događa šta se događa i jednostavno, pošto nismo dogovorili, ja ga povlačim iz dnevnog reda. Znači, on mora da shvati, sve je bila jedna ona propisana, zakonom propisana procedura, znači budžet, prijedlog budžeta, amandmanska procedura ispoštovana, sve je na vrijeme, zašto nam nije dao da se izjašnjavamo i o amandmanima i o prijedlogu budžeta. Pa možda ti amandmani ne bi ni prošli, mi to ne znamo. Zavisi od toga kako odluči gradsko vijeće. Evo, po drugi put se budžet našao na dnevnom redu i po drugi put se prije otvaranja rasprave taj isti budžet, taj akt, povlači se od dnevnog reda, a zakon o lokalnoj samoupravi i o budžetima kaže da u ovom slučaju predstavničko tijelo, kao što je gradsko vijeće, mora imati priliku da se izjasni, da kaže ono što misli o tom budžetu. Ako ga na kraju ne podrži, ne usvoji se, onda tek gradonačelnik ima pravo sa 1.3. da ga proglasi. Prijedlog gradonačelnika za raspisivanje referenduma o pitanju da li grad Zenica treba izdvojiti budžetska sredstva za rješavanje financijske krize u Zenica Transu nije dobio potrebnu većinu. Za ovaj prijedlog bilo je 11 vijećnika, protiv 14 uz 2 suzdržana. U odnosu na predloženi dnevni red, gradonačelnik Kasumović zatražio je dodatno da se raspravlja i odlučuje o odluci o privremenom finansiranju, prijedlogu odluke o izmjenama regulacionog plana Centar 2, prijedlogu odluke ocjenjivačkog suda o dodjeli javnih priznanja za prošlu godinu, te izboru gradskog pravobranioca, pri čemu ni jedna od dopuna nije dobila potrebnu većinsku podršku za uvrštavanje. Za Zenica Info, Šeri Babić. Razočarani ishodom današnje sjednice gradskog vijeća, radnici Zenica Transa nastavljaju s blokadom autobuske stanice. U nedjelju u 15 sati jedna grupa radnika ponovno stupa u štrajk glađu. Gradski budžet zajedno sa amandmanom kojim bi se za pomoć Zenica Transu osiguralo oko 3 miliona maraka ni danas nije usvojen. Gradonačelnik Fuad Kasumović, koji je prijedlog i povukao, smatra da intervencija ove vrste bez donošenja mjera sveobuhvatne sanacije preduzeća nema smisla. Pitajte direktora Poreske uprave koji je sad blokirao što to nije uradio 2001., 2002., 2007., 2012. i 2015. Zašto su usvajali tolike godine te negativne financijske izvještaje? Zašto Poreska to nije blokirao?
blokirala. Jednostavno, to je se nagomilalo, ja sam tražio ovo referendum građana, 15 miliona, odgovorno tvrdim, treba da se sanira to preduzeće. Čuli ste izlaganje direktora da bi sa ta 3 miliona maraka bili solventni dvije godine i za te dvije godine moglo se naći rješenje u gradskoj upravi i gradonačelnik je moglo za dvije godine da nađe rješenje. Sramotno je ovo djelovanje i ovaj način na koji se obmanjuje javnost i daju neke cifre koje nisu tačne. Stvarno nam je žao što nismo postigli dogovor i izražavam veliku zabrinutost za sve radnike Zenica Transa, šta će biti sa njima. Radnici Zenica Transa, koji su odjutros pred salom gradskog vijeća očekivali pozitivan ishod glasanja o gradskom budžetu, vratili su se u prostorije autobuske stanice. Tri mjeseca nisu dobili plate, ali imovinu firme, kažu, branit će do kraja. Uposlenici preduzeća Zenica Trans nastavljaju sa blokadom autobuske stanice. S tim da ponovo jedna grupa naših radnika, demobilisani boraca, ratni vojni invalida i ostali zaposleni, odbrzavaju štrajk glađu. Mi želimo da zaštitimo na ovaj način našu imovinu do konačnog rješenja problema Zenica Transa. Štrajk glađu najavljaju za nedjelju popodne s obzirom na saznanja o ponovnom pokušaju deblokade autobuske stanice najavljenom za ponedjeljak. Za Zenica Info, Sanja Stević. Nakon današnje sjednice gradskog vijeća u centrali stranke Demokratske akcije održana je preskonferencija klubova SDA i ASDA. Predstavnici ova dva kluba govorili su o dešavanjima tokom sjednice koja se tiču problematike Zenica Transa, ali i budžeta za ovu godinu. Predsjedavajuća gradskog vijeća Dijana Bešić ovom prilikom je istakla da su predloženi amandmani na prijedlog budžeta za ovu godinu bili od životne važnosti za Zenica Trans, ali da je po drugi put gradonačelnik Fuad Kasumović povukao ovu tačku sa dnevnog reda. Nakon ovoga radnici Zenica Transa su u neizvjesnoj poziciji. Oni ne znaju šta će biti sutra, ne znaju da li će se proglasiti stečaj, da li će više imati ikakvo radno mjesto, da li će imati da daju hljeba svojoj porodici. Vijećnica SDA Emina Tufekčić istakla je da su vijećnici uradili ono što je bilo do njih. Vijećnici su donosili određene zaključke na gradskom vijeću, uložili blagovremeno amandmane na budžet za 2020. godinu i na svaki mogući način insistirali da prijedlog budžeta bude tačka dnevnog reda, da se o tim amandmanima izjašnjavaju svi vijećnici u gradskom vijeću. Njen koalicijski kolega Mesut Keleštura je kazao da su danas građani po drugi put bili svjedoci samovolje gradonačelnika. Nakon stabilizirajućeg i razvojnog, svjedočimo i manipulirajućem budžetu koji ide na štetu građana. Budžet koji ide na štetu građana neće gradsko vijeće bez amandmana ni u kom slučaju podržati. Na kraju, predsjedavajuća Bešić je istakla da je rješenje da se gradonačelniku stavi do znanja da vlast u Zenici čine gradonačelnik na jednoj strani kao zakonodavna vlast i vijeće kao predstavnički organ lokalne samouprave i da je po statutu gradonačelnik dužan da izvršava odluke i druge akte gradskog vijeća, te da je odgovoran za njihovo izvršenje. Tek tada će se naći rješenje kako za Zenica Trans, tako i za mnoge druge probleme u gradu, zaključila je Bešić. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. U nastavku centralnog Zenica Infa i o drugim temama, plaće ne prate trend rasta cijena, zbog toga je potrošačka korpa u velikoj disproporciji naspram primanja i platežne moći građana. Penzioneri se svrstavaju u najugroženiju grupu, zatim porodice s malom djecom i oni koji rade za minimalac. Sindikalna potrošačka korpa Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine za mjesec decembar 2019. godine iznosila je 1.946 konvertibilnih maraka. Prosječna plata u Federaciji BiH za oktobar 2019. godine iznosila je 942 konvertibilne marke i za 23 konvertibilne marke je više od prosječne plate isplaćene u septembru 2019. godine. Podaci su Federalnog zavoda za statistiku. Ovakvo stanje je neizdrživo i mnogo i onih koji graniče sa siromaštvom, te se moraju poduzeti značajnije mjere kako bi građani mogli barem donekle živjeti normalno, te priuštiti sebi osnovne potrepštine. Pitali smo sugrađane kako oni preživljavaju. Svaki mjesec odbija se jedan artikl, pa tako se preživljava. Sve izbijaš jedno po jedno.
Pa na koji način vi onda krpite kraj s krajem? Ah, kako mora, neko mi pošalje nešto, neko zadnje. Dobrom i racionalnom ekonomijom uspijemo sve pokriti i zadovoljiti još neke dodatne potrebe. Za mnogi se život svodi na puko preživljavanje, spajanje kraja s krajem, dok ima i onih koji kažu da su zadovoljni, ali da bi moglo biti bolje. Ja imam penziju i dodatno imam poljoprivredu, radim, tako da može biti. Pa moglo bi biti bolje, ali šta je tu je? Ba da jes, malo su poskupili prehrambeni artikli, ali dobro je. Nažalost, vlast se oglušila na ove probleme i zbog toga se mnogi odlučuju da bolji život za sebe i svoju porodicu potraže izvan granica Bosne i Hercegovine. I to je postala svakodnevnica. Svjedoci smo da se veliki broj građana odlučio napustiti državu i mnogi od njih nemaju namjeru da se vraćaju. Karta u jednom smjeru je njihova realnost i nada za bolje sutra. Za Zenica Info, Azra Dizdar. Sinoć u Muzeju grada održana je promocija knjige Breza 94. U cilju sjećanja na događaje iz odbrane od agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, Udruženje Baton Zenica organizator je promocije knjige pod nazivom Breza 94, autora Seada Jusića. Brigadir Jusić dolazi iz Bužima, bio je ratni komandant 3. bataljona 505. Viteške Bužimske brigade, a nakon pogibije heroja oslobodilačkog rata, rahmetle generala Izeta Nanića, preuzima dužnost komandanta brigade. Knjiga govori pod broj 1 o ljudima, o Bošnjacima, o Bosancima, koji su bili u stanju boriti se i pobjeđivati. I moj osnovni motiv za pisanje ove knjige je bio da ostane svjedočanstvo vama, mlađim generacijama, našoj djeci, o ljudima, upravo kao što rekao, koji su bili moćni, sposobni, kome je Bog dragi dao sposobnost da se bore i da pobjeđuju, a ne da gube. Naša država, naša djeca, pokoljenja, ne smiju imati stigmu genocidirani, protjerani, spaljeni, raseljeni i tome slično. To sve moramo pamtiti što su nam uradili. Ali identifikacija naša, mi moramo imati svoje heroje, svoje junake, ljude s kojima kako u umjetnosti, kulturu, sportu, biznisu, tako i u borbi, svoje vojskovođe i tako dalje. Na promociji knjige osim autora govorili su i promotori dr. Amir Ismić, historičar, dobitnik najvećeg ratnog priznanja Zlačke Zlatni Ljeljan, profesor dr. Enes Hašić, Univerzitet Zenica, general profesor dr. Selmo Cikutić, ratni komandant Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tribina je održana u prostorijama Muzeja grada Zenice koja su bile ispunjene do posljednjeg mjesta. Za Zenica Info, Ajna Nikontović. Nogometni klub OFK ZSK 2013. iz Zenice od 17. do 19. januara bit će organizator 5. regionalnog turnira u malom nogometu Zenica 2020. Turnir će prema najavama organizatora okupiti 1000 dječaka iz tri države Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Za tri dana festivala malog nogometa za najmlađe takmičit će se 80 klubova sa 90 selekcija u 6 uzrasnih kategorija. Po prvi put u takmičarskom dijelu učestvuju selekcije dječaka rođenih 2013. godine. Od gostiju dolazak su najavile ekipe iz Vinkovaca, Slavonskog Broda. Od domaćih učestvuju Fortuna, Ključ, Tošk, Rijeka, Vratni, Žepče i drugi. Ovim putem želim da naglasim da jedan mali klub u 6. godini svoga postojanja po peti put zaredom pravi jednu stvar koja je jako velika kako za naš klub, tako za grad, tako i za cijeli region. Za kratko vrijeme postigli smo da uradimo jedan veliki festival dječjeg nogometa koji je prepoznatljiv širom Bosne i Hercegovine. Sva djeca jedva čekaju da dođu u Zenicu. Dobili smo puno najava još 6 mjeseci prije početka samog turnira. Domaćin OFK ZSK 2013. će u takmičarskom dijelu turnira nastupiti sa 6 selekcija. Najviše se treneri obradovali kad su čuli da uvodimo 2013. godište u takmičenje. Prvi dan, petak, bit će jako zanimljiv jer tu igraju predpioniri i pioniri, znači to su djeca već sazrela, djeca sa iskustvom, djeca koje igraju prvenstva i
Nadam se da će sve proteći kako treba. Mi kao organizatori potrudit ćemo se da, što kaže gospodin Hasib, da svi odu zadovoljni. Prva utakmica na turniru igra se sutra u 9 sati između ekipa OFK ZSK 2013 i Nemili. Svečano otvaranje u 11 sati, a turnir se završava u nedjelju 19. januara. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste centralni Zenica Info izdanje za 16. januar 2020. O ovim i drugim aktuelnostima čitajte i na našem portalu zenicainfo.ba. Hvala za pažnju.